sa prostora Srbije i Crne Gore, pozivam sve zainteresovane i oni koji obožavaju i vole folklor, da se tog dana 18. jula družimo na Selini u Kraljima. Dani malina u Andrijevici, koji su počeli na Dan državnosti, u okviru kojih će biti obilježen i Dan opštine, završavaju se velikim koncertom Jadranke Barjaktarović 20. jula. A svi koji posjetite Crno jezero i ove godine moći ćete osjetiti određenu dozu adrenalina. Avanturistički park Crno jezero radit će i ovog ljeta. Samo ćemo vam reći da će svake srijede biti interesantno takmičenje, jako zanimljivog naziva. O tome ćemo u nastavku sa Jelenom Vuksanović, menadžerkom Avanturističkog parka Crno jezero. Dobro jutro, Jelena, i dobro nam došli u tajni program. Dobro jutro, Anja, bolje vas našla. Zanimljiv naziv, avanturiši se, ne vidio se, nekako plijeni čim se pročita, znamo da je nešto interesantno i da će biti jako zanimljiv ljetos na obali Crnog jezera. Upravo tako. Naziv je interesantan i došli smo na ideju samog naziva takmičenja zato što su naši saradnici koji nam sudjeluju u ovom takmičenju. Njihov sajt jeste nevidio.se i onda smo mi došli na interesantnu ideju kako da u stvari spojimo promociju našu zajedno sa njihovom. I kakvi su planovi? Od juče, svake srijede, bit će takmičenje. Juče je već bio taj prvi dio. I trajeće do 16. septembra. Šta ste pripremili? Jeste, dakle, to je sezonsko takmičenje koje će biti svake srijede od 15. jula pa sve do 16. septembra kada je zakazano veliko finale. 16. septembra u stvari učestvuju pobjednici prethodnih nedelja kada će se oni u stvari takmičiti u toj najbržoj planinskoj avanturi. Imamo velike nagrade, tako da definitivno vrijedi učestvovati i prijaviti se na tom takmičenju. I čime raspolaže park? Kakva je oprema? Koliko staza ima? Jeste li podijelili za djecu, odrasle? Je li se nešto mijenjalo odnosno od prošle godine? Park ima, dakle, u samom avanturističkom parku se nalazi staza za odrasle i staza za djecu. Avanturistički park za djecu ima 7 prepreka, dok avanturistički park za odrasle sadrži 9 prepreka. Od samog mobilijera pa do obuke instruktora, to su nam obezbijedili, tačnije su nam i samu infrastrukturu parka jeste radila firma iz Slovenije koja se zove Vevrca, koja inače pravi avanturističke parkove po Evropi i svijetu. Tako da oni su upravo ti koji su na profesionalan i adekvatan način obezbijedili sigurnost u parku. Sve je atestirano, bezbjednosti djece i odrasli ne moraju da brinu, ili tako? Upravo tako. Dakle, kada avanturista, kako mi volimo da oslovljavamo naše posjetioce, kada on dođe kod nas, instruktor im oblači pojas i sami pojas se sadrži od sigurnosnog karabinera koji se na početku... Jeste, to je taj karabiner ljubičaste boje koji se na početku provuče kroz ovaj narandžasti dio i nakon toga, dakle, avanturista može sigurno da prolazi prepreke i ukoliko se desi da padne, on samo visi tako, na tom karabineru. Tako da definitivno može da se dođe i da se prepusti uživanju i da se uživa u našoj planinskoj avanturi. I koji gosti su vam najzanimljiviji? Jesu li to djeca? Pa definitivno imamo, nekako su najinteresantniji i najinteresantnije reakcije imaju djeca. I djeca su definitivno dio park, čine park mnogo, da kažem, nekako u samom tom cijelom kompleksu, to jest projektu koje mi imamo, nekako se najviše oni čuju. I oni najviše reaguju. Jest, nikoga nije strah, oni maksimalno uživaju. Oni se prepuštaju i slušaju naše instruktore na koji način treba koja prepreka da se prelazi, tako da definitivno djeca su nam najčešći posjetioci. Koje strukture su turisti? Odakle sve dolaze? Je li ove nedjelje prednjačio broj iz Crne Gore, regiona ili ih ima i sa strane? Pa na Žabljaku je sezona definitivno počela, tako da mogu da kažem da imamo posjetioce kako domaće, tako i inostrane. I njihove reakcije, tačnije povratne informacije, su fantastične.
i mi ćemo da se trudimo da im raznim događajima i raznim takmičenjima kao što je Avanturiši se ne vidio se, trudit ćemo se da im se zahvalimo na taj način da na samo njihovoj posjeti. Mm-hmm. Tako da posjetio se ima kako sa strane, tako i naših. Prije razgovora si mi pomenula da mi dolazio gost koji je imao koliko godina? 77 godina. I nije ga bilo strah da prođe sve prepreke? Ne, apsolutno ne. To je bio gospodin iz Španije. 77 godina imao kada nam je rekao, mi smo bili oduševljeni, imamo naravno i sliku sa njim, tako da od praktično 2 godine u parku pa do eto 77 godina, kogod želi može da dođe i da se prepusti našoj avanturi. I koliko instruktora radi u parku? Svi rade sa osobom koja prelazi staze, objašnjavaju mu kako da pređe svaku prepreku. Uh-huh. I kako ste to zamislili, na koliko ljudi radi instruktor, kako to funkcioniše? Pa u dječjem parku se uvek nalazi jedan instruktor koji pomaže djeci da prelaze prepreke. Jer djeca jednostavno, koliko god im se objasni na samom početku, ponekad im nije baš svejedno kada se prelaze prepreke. Tako da tu je uvijek instruktor koji im pokaže na koji način to treba da se uradi. A u velikom parku su grupe. Dakle, postoji grupa od 10 ljudi, 15 ljudi, imamo školski poligon na kojem se svakome ko krene da uživa u našoj avanturi objasni na koji način se koristi onaj karabiner i nakon toga ih instruktor isprati do parka i pokušava da im objasni da na što laganiji, interesantniji način pređu prepreke kako bi oni mogli da uživaju. Dakle, da ih ne bude strah, već da to lagano pređu. Uh-huh. Jeste li još nešto planirali da proširujete ovo do kraja sezone? Prošle godine je na samom jezeru, odnosno iza njega, bio zipline. To je onako djelovalo interesantno. Jeste. Prošle godine je bio preko jezera zipline. Ove godine planiramo da to bude kroz šumu. Uh-huh. Zipline, zato što je mnogo je veći adrenalin kada se onako prolazi kroz šumu i kada pokušavate da izbjegnete neke prepreke, prirodne prepreke. Uh-huh. A pored zipline će biti i free fall. Free fall, takozvani slobodan pad. To će biti platforma na 15 metara gde će avanturista morati da se penje kao na prepreci monkey climb uz pomoć žabica. Uh-huh. I onako kad umorni, iscrpljeni se popnete na platformi, vi u stvari morate da skočite sa 15 metara slobodnog pada. Tako da to će biti definitivno, sigurna sam, najveća atrakcija kako u Crnoj Gori, tako i na Balkanu. I za kad to planirate, kad mogu očekivati? To će biti krajem mjeseca jula, početkom avgusta. Uh-huh. Hoćemo li se još jednom osvrnuti na samo takmičenje, kakva su pravila, što brže mora preći sve prepreke onaj ko se takmiči ili ne smije pasti, kako ste to osmislili, kako će sve ići? Takmičenje je, dakle, kao što smo rekli, svake srijede počinje od 17 časova. Avanturista, to je takmičar koji dođe, ima priliku da u prvih pola sata prođe kroz park, kako bi i on bio svjestan šta ga u stvari čeka. Tu mu instruktori objašnjavaju na koji način on treba pravilno da pređe prepreke i kada sve to bude završeno, onda kreće takmičenje. Nama je juče bilo prvo u nizu takmičenja i imamo našeg pobjednika. Njegove reakcije su bile fenomenalne. On je čak uspio za 2 minuta i 58 sekundi da pređe park, tako da definitivno je postavljen visoki standard. Uh-huh. I dobio je nagradu prolaza kroz Kanjon. Kanjon ne vidio, upravo. Dakle, samo takmičenje je organizovano zajedno sa agencijom Wild Tour Montenegro i svaki pobjednik tih nedjeljnih takmičenja dobija avanturu adrenalinsku kroz kanjon Nevidio. I na kraju, dakle, u samom velikom takmičenju, koje je 16. septembra, pobjednici prethodnih takmičenja se opet takmiče, jel tako, za prvo, drugo i treće mjesto. Prvo mjesto jeste let paraglidingom, se dobija let paraglidingom, smještaj, to jeste vikend za dvoje u hotelu Žabljak i poklon voucher od kompanije Meditas. Također su slični pokloni i za drugo i treće mjesto, poput ziplina preko Tare, kanjon Nevidio za dvoje i tako dalje. Znam li se već lokacija dakle će se letiti paragliderom? To ne želim
želimo da otkrijemo. To će biti najava pred veliko finale, kako bi malo veći doživljaj bio. Ali uglavnom dormitori njegove. Jes, naravno. Dormitori i sjever Crne Gore, da. To će biti jako interesantno svima. Hoćemo pomenuti još cijene. Jeste li ih korigovali u odnosu na prošlu godinu i da onako svima koji žele da dođu objasnimo i kako mogu platiti? Što se tiče cijena, cjenovnik ove godine je baš fleksibilan za sve koji žele da dođu. Čak su i niže nego što su bile prethodne godine. Dakle, za djecu do 7 godina cijena u parku jeste 6 eura, za uzrast od 8 do 14 godina jeste 8 eura i od 15 godina pa na više cijena u avanturističkom parku Crno jezero jeste 9 eura. Ima li nekih popusta za organizovane grupe? Jeste li to planirali? Ima. Škole u prirodi? Ili ima, kako da ne. Imaju popusti i za organizovane grupe, ima i za razne firme koje dolaze kod nas na team buildinge. Također i oni dobijaju popust. Onda takmičari koji se učestvuju u Amaturiši se ne vidio se i oni imaju popust u 50% ko želi da učestvuje. Tako da definitivno hoćemo da na što bolji i kvalitetniji način promovišemo ne samo amaturistički park Crne Gore, već i nacionalni park Durmitor i sami sjever Crne Gore. Dakle, želimo da postavimo visoki standard, kvalitetan nivo usluge.